Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj početkom godine izdala brošuru u kojoj je napravljen osvrt na izdavanje građevinskih dozvola tokom prošle godine u Srbiji. Grad Pirot je po tim kriterijima u samom vrhu u Srbiji. Mi smo po efikasnosti u izdavanju ovih dokumenata među prvih 10 opština i gradova u Srbiji, što je za nas jedan izvanredan podatak. Znači, pritom nije sagledavan samo ukupan broj za tih rešenja, već i celokupna procedura u izdavanju ovih dokumenata. Tokom prva dva meseca ove godine lokalna samouprava izdala otprilike isti broj dozvola kao i u istom periodu lane. Rokovi su striktni i oni se poštuju. Evo i podataka za prošlu godinu. Mi smo u delu urbanizma primili 651 zahtev, izdali 107 lokacijska uslova sa svim urbanističkim, tehničkim i ostalim uslovima za izradu projekta za građansku dozvolu i projekta za izvođenje. Takođe smo izdali 264 informacije o lokaciji koje sadrže sva ograničenja i mogućnosti gradnje na određenim katastarskim parcelama. Overili smo 35 projekata parcelacije i preparcelacije građanskih parcela i elaborata za ispravku granica parcela. Što se tiče građanskih dozvola, izdali smo ukupno 66 građanskih dozvola. Od toga ću napomenuti da smo izdali 4 građevinske dozvole za više porodične stambene objekte sa ukupno 122 stana, izdali 90 rešenja o odobrenju za izgradnju pomoćnih objekata i objekata i rekonstrukciju stambenih i ostalih objekata i na ime doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta prihodovali 53 miliona i 300 hiljada dinara. Već nekoliko godina za redom grad Pirot dobija sredstva od Ministarstva za zaštitu životne sredine za finansiranje projekata u oblasti pošumljavanja. Na ovogodišnji konkurs prijavljeno su 3 projekta, a ministarstvo je odobrilo sredstvo u iznosu od 1.450.000 dinara za njihovu realizaciju. Konkurisali smo 3 projekta, to je pošumljavanje ulice Kavak, izgradnje sadnje vetrozaštitnog pojasa oko novog terena sa veštačkom travom i sadnja drvoreda oko fudbalskog terena u selu Držina. Vrednost projekata, sva tri projekta je negde oko 2.100.000. Mi smo juče dobili informaciju da je 1.450.000 odobreno od strane ministarstva, a nekih 640.000 je učešće grada. Kako Pešić ističe, sada sledi priprema javnih nabavki da bi se na vreme obezbedile sadnice i počela sadnja na 3 pomenute lokacije.